U 2007. godini IT tržište u Srbiji zabeležilo je rekordan rast i sada vredi već nešto više od 440 miliona evra. Za tih godinu dana prodato je više od 40.000 desktop računara, notebookova i x86 servera. Najbolji rezultati su već po tradiciji postignuti na kraju godine, kada je prodata gotovo trećina od ukupnog broja svih jedinica, ali je i generalno stalno bio prisutan trend povećanja prodaje, osim u drugom kvartalu kada je zabeležen manji pad u segmentu desktop računara. Ipak situacija se naglo promenila u trećem kvartalu, a svakako da je snažan stimulans predstavljalo i smanjivanje, odnosno ukidanje PDV-a na kompjutere i kompjuterske komponente. Od ukupnog broja prodatih kompjutera tokom čitave godine, nekih 80% odlazilo je na desktop računare. Tržištem su se gotovo 90% udela dominirale takozvane lokalno asemblirane mašine, dok su brand name računari varirali od 10 do 13%, s tim da je u drugom delu godine, verovatno opet zbog izmjene PDV-a, njihov udeo postepeno smanjio. 8 glavnih asemblera snabdilo je otprilike četvrtinu tržišta, a one preostale 3/4 zadovoljilo je čak 350 manjih firmi, što je trend koji tek treba pažljivo istražiti. Izuzetno važan segment IT tržišta zauzimaju notebookovi. Za razliku od desktop računara, čija prodaja tokom godine čak beležila i manji pad u jednom periodu, kod notebookova toga nije bilo. Pa je godina završena otprilike sa nešto više od 70.000 prodatih jedinica, što čini otprilike stabilnih 20%. Najviše mašina prodali su Toshiba, Fujitsu Siemens Computers i HP. S tim da je tokom trećeg kvartala Toshiba prvi put imala više prodatih notebookova od Fujitsu Siemens Computersa, 20,4 naspram 19,8%. Iza ove velike trojke su MSI, Acer, Asus, Dell i Lenovo, sa učešćem od 13 do 5%. Dok svi ostali zajedno drže tek nešto više od 1%.